Aleksandre, iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, popodne je saopšteno da je odobreno učešće samo vojnom orkestru. Nije tajna da se sve odvijalo pod snažnim pritiskom bošnjačkih političara. Tako je, stav bošnjačkih političara od početka je bio da učešće pripadnika oružanih snaga na paradi u Banja Luci za njih nije prihvatljivo. Prijetili su da bi upuštanje u bilo kakve aktivnosti u vezi obilježavanja 9. januara predstavljalo rizik od krivične odgovornosti. Istovremeno, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, smatra da će ovo biti uvod u ozbiljno zaoštravanje političkih prilika u Bosni i Hercegovini. Prilog Dragane Knežević. Nakon višednevne polemike o učešću pripadnika 3. pješadijskog Republika Srpska puka u obilježavanju 9. januara, iz BiH Ministarstva odbrane konačno je stigao odgovor po zahtjevima službe predsjednika Republike Srpske. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine odobrit će učešće Vojnog orkestra oružanih snaga BiH, Bend Banja Luka, na ceremonijalnim aktivnostima 8. i 9. januara 2017. godine, između ostalog odavanju počasti i polaganju vijenaca palim borcima Vojske Republike Srpske, Narodno-oslobodilačkog rata i civilnim žrtvama rata. Međutim, u šturom saopštenju nema ni riječi o tome šta je sa učešćem vojnika i oficira u svečanoj paradi. Čelnici ministarstva na telefone se javljali nisu. Kao i svake godine, odobrano učešće vojnog orkestra, ali ne i učešće u paradi pripadnika oružanih snaga na službi u oružanim snagama iz Republike Srpske. Jasno pokazuje da naši srpski predstavnici mogu očekivati od oružanih snaga u kojima Bošnjaci odlučuju, Hrvati pod njihovim pritiskom donose odluke, a Srbi trebaju sve to da prihvate. Republika Srpska ima novi zakon o proslavi 9. januara koji je važeći i ni od koga osporen, ističe predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić i dodaje da je pozivanje na odluku Ustavnog suda prilikom praktične zabrane pripadnicima 3. pješadijskog Republika Srpska puka da učestvuju u proslavi 9. januara potpuno nezakonito. To je nastavak kosione politike koja je prisutna u Sarajevu i mislim da će ovo biti uvod u veoma ozbiljno zaoštravanje političkih prilika u Bosni i Hercegovini. Autori ovih odluka udaraju na ono što je najvažnije srpskom narodu, a to je njegov ponos. A verbalno su udarali danima uoči donošenja odluke bošnjački političari koji su horski prijetili kako upuštanje u bilo kakve aktivnosti u vezi sa obilježavanjem 9. januara predstavlja rizik od krivične odgovornosti. Ja očekujem i od oružanih snaga i rukovodnih struktura i od vojnika da poštuju odluku Ustavnog suda i da se neslučajno ne upuštaju aktivnosti koje ih mogu odvesti pred sud Bosne i Hercegovine. Svi koji su protiv toga da oružane snage Bosne i Hercegovine, 3. pješadijski puk Republika Srpska, učestvuju u obilježavanjima datuma, značajnih datuma u Republici Srpskoj, kao što je to do sada bio slučaj, sjeku granu na kojoj oni sami sjede. Podsjećamo da ovo nije prvi put da se pripadnicima oružanih snaga BiH pokušava osporiti pravo da učestvuju u aktivnostima u vezi sa Danom Republike. Poručnik Nenad Pavić zbog izjašnjavanja na referendumu bio je izložen disciplinskom postupku, na kojem je na kraju oslobođen svake odgovornosti. A parada o kojoj govorimo kretaće se upravo ovuda. Polazak je planiran ispred administrativnog centra vlade Republike Srpske. Parada će se kretati kroz ulicu Kralja Petra I. Karađorđevića, a zaustavit će se ispred Skupštine grada Banja Luka, gdje će i zvanično defile početi uručivanjem zvaničnog naloga predsjednika Republike, odakle će se krenuti ka Trgu Krajine. Inače, treba istaći da je Banja Luka danima u prazničnim bojama. Ulice su okićene trobu, ali i porukom pravo na slavlje. Sve kuće u Republici Srpskoj 9. januara trebalo bi da istaknu zastavu. A potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić na prijemu organizovanom povodom Dana Republike u organizaciji sa potpredsjednicom Željkom Stojčić poručio je da Republika Srpska ponosno nastavlja da slavi 9. januara.